Kroz program podrške start-upovima biće podeljeno 300 miliona dinara. Prvi put program se sprovodi u partnerskim odnosima sa poslovnim bankama. Postoje valjani razlozi zbog čega se ide preko banaka, kaže Dragan Stevanović, državni sekretar u Ministarstvu privrede. One imaju veliki broj zaposlenih, imaju svoje razrađene procedure, imaju svoje, da kažem, jedinice koje se bavi svakim segmentom u postupku odobravanja kredita sa jedne strane, sa druge strane filijale najvećeg broja banaka su prisutne u gotovo svakoj sredini, u svakom manjem mestu. Lakše je informisati građane, privrednike, potencijalne aplikante za kredite, odnosno za novce, lakše ih je obavestiti, lakše je doći do njih, njima je lakše da se obavesti i da podnesu aplikaciju i onda to zaista ide tako dobro i ide efikasno. Programi koji su realizovani preko Fonda za razvoj i koji su bili povoljniji imali su jednu otežavajuću okolnost. Fond je lociran na dve adrese, sedište mu je u Nišu, ima svoju filijalu u Beogradu i to je građanima otežavalo posao. Program se fokusirao na privrednike koji najduže rade dve godine i te najteže godine treba da im olakša. Postoji jedna praksa koju smo uspostavili, a to je da analiziramo dve godine nakon povlačenja kredita i realizacije investicije, bavimo se praćenjem, odnosno analizom kakvi su efekti kod ovih, da kažem, preduzeća. I evo šta smo recimo uočili. Govorimo o preduzećima iz sektora malih i srednjih preduzeća i preduzetnika. Recimo u drugoj godini po realizaciji kredita rast prihoda kod ovih preduzeća je negde preko 12% na dvogodišnjem nivou. Kada govorite o rastu prodaje na domaćem tržištu, ona je u istom periodu 17% u proseku raste, dok kad govorimo o pojavljivanju njihovih proizvoda i usluga na stranom tržištu u dvogodišnjem periodu one porastu za preko 30%, što je na godišnjem nivou negde oko 15%. I to vam u stvari pokaže da ima puno smisla ovo što radimo. U istom periodu negde oko 12,3% poraste i broj zaposlenih. Ove godine iznos bespovratnih sredstava bio je za 10% veći za devastirana područja. Za 2020. godinu napravljen je program sa značajnim sredstvima za infrastrukturne projekte u industrijskim i turističkim zonama koji predviđa i do 100% finansiranje projekata.